Pobedom nad dubskim jedinstvom rezultatom 3:2 futbaleri budućnosti prekinuli su niz od dva vezana poraza i najavili seriju dobrih rezultata kako bi opstanak u Srpskoj ligi obezbedili mnogo pre kraja prvenstva. U meču 13. kola posle početnog ispitivanja snaga Ubljani koje sa klupe predvodi bivši futbaler budućnosti Vojmir Sinđić nisu dobro reagovali. Nakon greške golmana Tanaskovića koji je upisao prvi nastup za budućnost u ovoj sezoni Rakić je šutirao, ali je Jeftić uspeo da zaustavi njegov šut na samoj gol crti. Već u narednom napadu hladan tuš za domaće. Igrao se 13. minut, Rakić je još jednom bio u glavnoj ulozi, sjajno je asistirao Andjiću, koji je rutinski postigao gol. U 16. minutu opravdano dosuđen penal za budućnost. Posle akcije Đukića i Ilića, siguran izvođač bio je Dejan Bogićević. Mogla je budućnost da povede i 2:1 da se Mladi Mitrović bolje snašao pred golom jedinstva. Na drugoj strani terena igrao se 25. minut kada su gosti po drugi put došli u vođstvo. Korner sa desne strane, a najspretniji u gužvi koja se stvorila pred golom bio je rezervista Milisavljević. Pred kraj prvog poluvremena sporna situacija. Ilić je bio u duelu sa odbrambenim igračem jedinstva, a sudija Tomislav Đurović iz Užica je pokazao da se igra nastavi. Do kraja prvih 45 minuta izamo još dve situacije. Prva, kada je Bogićević ubacio loptu sa desne strane, ali nije bilo igrača koji bi ugrozili gol Jovanovića. Bukvalno u posljednjim sekundama Tanasković je sjajno intervenisao posle slobodnog udarca. Nažalost, objektiv kamere nije zabeležio ovu situaciju, ali bi bilo nepravedno ne pomenuti reakciju Tanaskovića koji je odbranio šut koji je išao ispod same prečke blizu roglja. U pauzi trener Rajković je izvršio dvostruku izmenu. Umjesto Mitrovića i Markovića u igru su ušli Andrić i Đuričić. Na početku drugih 45 minuta Gentić je učestvovao u jednoj ofanzivnoj akciji, ali se nije najbolje snašao u ovoj situaciji. Već u sljedećem napadu na drugoj strani isti igrač je dobro reagovao u defanzivi. Pokušao je i Bajić, a požrtvovana intervencija odbrane budućnosti sprečila je promjenu rezultata. U 72. minutu šut Snegića, ali sigurno je da iskusni spoljni igrač može i bolje od ovoga. Možda i ključni detalj bio je crveni karton koji je dobio Dejan Bogićević posle jednog vazdušnog duela na sredini terena. Sudija je procenio da je vezista budućnosti namjerno glavom udario protivnika. Od tog trenutka, iako brojčano slabiji, fudbaleri budućnosti su pojačali ritam. Izjednačenje je stiglo u 79. minutu, velemajstorski izveden slobodan udarac Ilića i očajna intervencija golmana jedinstva. U 83. minutu postavljen je i konačan rezultat. Saša Đuričić je dobro reagovao na ubačenu loptu Nikolina. Do kraja izdvajamo samo centar šut Tandjića i sigurnu intervenciju vratara Tanaskovića. Kada je sudija odsvirao kraj, moglo je da počne slavlje malobrojene, ali verne publike i fudbalera budućnosti. Izabranici Milona Rajkovića triumfom nad ekipom jedinstva napravili su i sjajnu vertiru za klubsku slavu Mitrovdan. Drugi srpskoligaš iz Valjeva Vujić Voda zabeležila je i treći poraz u nizu, ovog puta u Kostolcu od Rudara 2:1.